Puštanjem u rad jedne od četiri vetrenjače obeležen je završetak radova na izgradnji vetroparka Mali Bunar. Sve četiri turbine su ukupno kapaciteta 8 MW, očekivana proizvodnja je 25 GWh godišnje, što će biti dovoljno za snabdevanje 7200 domaćinstava. Ukupna vrednost investicije je 14 miliona evra, od čega 9,8 miliona pribavljeno iz kredita. Ludo van der Velden, generalni direktor kompanije Licio, najavio je nastavak radova na vetroparku Mali Bunar. Our total investment for the two projects together will be 80 million euro. Totalna investicija u ovaj projekat će biti 80 miliona evra, od čega je 19,1 obezbeđeno od Svetske banke, a 40 miliona od komercijalnih banaka, dok ostatak od više od 20 miliona evra obezbeđuje kompanija Licio. Vetroelektrana Mali Bunar imaće 21 turbinu sa ukupnim kapacitetom od 42 megavata. Srbija svakim danom postaje sve više zemlja zelene energije, rekao je ministar energetike Aleksandar Antić, istakao da se približava postavljenom cilju. Do kraja iduće godine Srbija biti bogatija za novih 250 megavata iz energije vetra i to značajno utiče i na naše ukupne energetske bilanse, ali značajno i utiče da ostvarimo naš cilj. Naš cilj je 2020. godine 27% iz obnovljivih. Antić je rekao i da bi u Srbiji do kraja naredne godine trebalo da bude skoro 24% proizvedene struje iz obnovljivih izvora. Pokrajinski sekretar za energetiku Nenad Grbić naglasio ekološki značaj vetroparka. Samo ako govorimo o vetroelektrani Mali Bunar, biti negde smanjena emisija štetnih gasova sa efektom staklene bašte oko nekih 15 do 16.000 tona na godišnjem nivou. Grbić je naglasio i da opština Mali Bunar ima značajnu dobit jer se vetropark diže na njenom području. Početak probnog rada vetroparka Mali Bunar planiran je za novembar ove godine, a rad u punom kapacitetu početkom sledeće godine.